Osnovna škola Edhem Olabdić jedna je od najstarijih odgojno-obrazovnih ustanova u gradu, izgrađena 1890. godine. Pored centralnog objekta, škola ima i dva područna, na Bistriku i Širokači, a pohađa je u prosjeku 500 učenika godišnje. Ove godine, općina Stari grad Sarajevo, predvođena općinskim načelnikom Ibrahimom Hadžibajrićem, odlučila se za izgradnju nove sportske sale za ovu školu, kako bi učenicima omogućila adekvatne uslove za odvijanje nastave i kvalitetnije bavljenje sportom, a nastavnom osoblju olakšala rad. Prije početka gradnje srušena je stara fiskulturna sala koja je izgrađena 50. godina u aneksu osnovne škole, gdje se nalazilo još 5 učionica. Objekti koji su se nalazili u njenoj blizini doveli su do toga da je sala bila u veoma lošem stanju i potpuno nefunkcionalna za izvođenje nastave tjelesnog odgoja. Imala je neadekvatne sanitarije, oštećene zidove i podove, dotrajalu opremu. Sala koja je rađena za osnovnu školu Edhem Olabdić rađena je nepunih 5 mjeseci, završena je dakle u roku, cijena investicije, vrijednost dakle sale je bila 1,3 miliona konvertibilnih maraka, negdje cca sa PDV-om blizu 1.500.000 konvertibilnih maraka. Prije toga su rekonstruisane ili iznova izgrađene sve sale na području opštine Stari grad, kada su pitanje osnovne škole, gdje je rađena sala Mula Mustafa Bašeskija koja je koštala cirka 900.000 maraka, do osnovne područne škole na Sedrniku gdje smo potrošili preko 3 miliona maraka. U sklopu te je urađena jedna također savremena moderna sala u sklopu te škole. Također smo radili rekonstrukciju svih sala od Šejh Efendija Hadžamaković na Hridu, Saburine, Vrhbosne u Falečma gdje smo također jedan dio novije zgrade napravili. Ja ovom prilikom moram da kažem, kada se sve uzme u obzir i uračuna i ova sala, mi smo, vjerujte, potrošili, odnosno utrošili opštinskih sredstava blizu 13,5 miliona maraka za ovih 10,5 godina kako sam ja načel. Radovi na rušenju stare i izgradnje nove sportske sale počeli su 25. marta, a predviđeni i ispoštovani rok za završetak radova bio je 5 mjeseci. Općina Stari grad se kreditno zadužila kod Saudijskog fonda za razvoj iznosom od 1,3 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju ove sale. Novosagrađena sala pruža mnogo bolje uslove. Istih je dimenzija kao i stara, ali sa više prirodnog osvjetljenja. Osim sportske dvorane, izgrađeni su i prateći prostori, kabineti, učionice, svlačionice, sanitarije i prostorije za sprave. Novi objekat ima bolju termičku i zvučnu izolaciju, bolje grijanje, ekonomičniju rasvjetu i drugo. Sala je opremljena sa dva mala gola, kompletom za odbojku, dva zidna pomična koša, mornarskim ljestvama, užetom, švedskom klupom, gredom, strunjačama. Osiguranje kvalitetnih uslova života svih građana prioritet je u radu i djelovanju općine Stari grad Sarajevo, predvođene općinskim načelnikom Ibrahimom Hadžibajrićem.